U posljednje vrijeme jako ste puno i pisali i evo u razgovoru spominjemo fenomen muftije Zukorlića kao vjerskog i nacionalnog lidera Bošnjaka. Ja mislim da je on u ovom momentu najistaknutija ličnost u našem javnom životu. On ima jedno izrazito kvalitetno i iskreno bošnjačko nacionalno osjećanje. On ima kongruenciju moralnu jako. On ima jednu superiornu inteligenciju. Ja moram reći da nisam u Sandžaku sreo čovjeka koji je toliko brzo hvata u zraku ideje, misli i koji ih zna formulisati. Tako da ako njemu ne sasmetaju, ne spriječe, kao što već pokušavaju razni ljudi iz bošnjačkog političkog života, on će odigrati jako značajnu ulogu i ja ću ga podržavati. Šta mislite, gdje će ta njegova uloga biti najizraženija? Najizraženija njegova uloga će biti u tome da da dinamiku procesu emancipacije Bošnjaka sandžačkih. Tu je mene obradovala strategija koju je muftija razvio. On nije razvio strategiju otimačine o političke položaje i pozicije, nego strategiju stvaranja institucija koji će biti nosioci progresa ovdje. Stvaranje univerziteta u Prištini je ogroman korak naprijed u životu bošnjačkog naroda u Sandžaku. Stotine i hiljade mladih ljudi će na tom univerzitetu završiti, odgojiti se, razviti se. Tu će nići naučnici, tu će nići mislioci, tu će nići književnici, tu će nići znalci koji će raditi i koji će više ne, čak nije bitno ni da li će u nekoj organiziranoj formi, nego koji će u kontekstu svoga interesa i interesa svoje sopstvene afirmacije djelovati u stvari u skladu sa interesima bošnjačkog naroda.